Prema zvaničnom kursu Narodne banke Srbije, 1 evro danas košta 117,09 dinara, 1 dolar 113,67 dinara. Cena pšenice na novosadskoj produktnoj berzi iznosi 24 dinara po kilogramu bez PDV-a, kukuruza 19,97 dinara bez PDV-a, soja 54,5 dinara bez PDV-a. Cena nafte na međunarodnom tržištu porasla je 0,90%, pa barel košta 76,61 dolar. Niske jutarnje temperature i sneg koje pada u većini krajeva otežavaju vožnju, stoji u saopštenju Automoto Saveza Srbije. Na putevima prvog prioriteta održavanja ima snega u raskrašenom stanju, pa se savetuje oprez, korišćenje zimske opreme i poštovanje ograničenja brzine. Smena turista na našim planinama i u zimskim centrima može doneti povremeno pojačan saobraćaj na ovim putevima. Nešto veći broj vozila očekuje se i na autoputevima ka Mađarskoj i Hrvatskoj, zbog toga i danas može biti povremenih talasa pojačanog saobraćaja na ulazu ove dve susedne zemlje, jer se tada brzo popuni međuprostor, a onda se formira kolona i na našim izlaznim terminalima, dodaje Automoto Savez Srbije. U Srbiji ujutru i delom prepodne slab i umeren raz, mestimično niska oblačnost, a ređe i kratkotrajna magla. U toku dana malo je umereno oblačno sa sunčanim intervalima. Vetar slab do umeren zapadni i severozapadni, krajem dana u skretanju na jugoistočni. Najniža temperatura od -8 na zapadu i jugozapadu Srbije do 0 u Negotinskoj krajini, najviša dnevna od 1 do 7 stepeni.